Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate novo izdanje emisije Hronika Doboja. Na 30. redovnoj sjednici Skupštine grada Doboja opet je usvojena odluka o kreditnom zaduženju u iznosu od 3 miliona maraka. Kreditna sredstva bit će namijenjena dobojskim privrednicima koji su pretrpjeli štetu u poplavama tokom 2014. godine. Dobojski odbornici još jednom su usvojili odluku o kreditnom zaduženju grada u iznosu od 3 miliona maraka u svrhu pomoći privrednicima koji su pretrpjeli štetu u poplavama od prije skoro dvije godine. Prvi čovjek grada Doboja uputio je apel prema vladi Srpske i resornom ministarstvu da ovoga puta daju saglasnost na ovaj kredit. On je podsjetio da je na sastanku sa republičkim vlastima i dobojskim privrednicima još prošle godine, kada je stigla pomoć privredi u iznosu od 6 miliona maraka, dogovoreno da grad zatraži kreditno zaduženje kod banaka u visini od 3 miliona maraka. Mi smo na Skupštini dali ponovo prijedlog vezan za kreditno zaduženje. Znači, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je i predsjednica obećali su kad su bili posjeti Doboji da će oni obezbijediti 6 miliona, da grad Doboji obezbijedi 3 miliona iz kreditnih sredstava i znači na Fondu solidarnosti donijeta odluka i realizovana je 6 miliona. A 3 miliona je, znači, treba i odlukom Fonda solidarnosti dogovoreno da mi podnesimo zahtjev da nam vlada odobri kredit, tako i ministar, znači član fonda i tada ministar financija je tada dogovoreno, znači, da se da saglasnost. I ono što mogu ja samo da apelim na vladu i ministarstvo financija, znači ono što je dogovoreno, jer privrednici stvarno im su prvo potrebne pare, a drugo, znači, imamo i obećanje, imamo i zaključke Fonda solidarnosti da se to realizuje. Znači, vrlo važno nam je da privrednici koji su poplavljeni dobiju ova sredstva, tako da se ja nadam posle ove odluke koje ćemo mi odmah poslati ministarstvu da dobijemo ta sredstva i opet ponavljam, znači, to sredstva grada Doboja koje ćemo mi uzeti kredit, koje ćemo mi kao građani vraćati, ali normalno da nam je cilj da pomognemo privrednicima i tako dalje. Mi imamo udruženja privrednika koje smo mi razgovarali, koji su nezadovoljni s ovih 6 miliona, oni insistiraju, jer nam je obećano više sredstava iz fonda da ćemo dobiti poslije od nove godine kako ide novi porez koji se odbija od privrede. Ali bez obzira na to, znači, velika stvar bila iz vlade Republike Srpske, a normalno i za grad, da što prije dobijemo tu saglasnost i da što prije počnemo da dijelimo ta sredstva. Sigurno će to dobro biti za vladu Republike Srpske, normalno za grad, ovo će biti najveća korist. Opozicija je imala prijedlog. Rekli su da će podržati odluku o kreditnom zaduženju samo u slučaju da kreditno odobrena sredstva budu prebačena u Fond solidarnosti Srpske. Podržat ćemo ovu tačku o kreditnom zaduženju grada za 3 miliona pod uslovom da dodamo član 9, gdje ćemo reći da sva odobrena sredstva kreditna idu na budžet Fonda solidarnosti, da će biti podijeljena na isti način kako je podijeljeno ovih 6 miliona, a podsjećam vas da su u upravnom odboru Fonda solidarnosti i Obren Petrović i Mićo Mićić i da imate apsolutnu moć da iskontrolišete ta sredstva. Pozicija nije optimistična. Ne očekuju da će dobiti saglasnost na ovo kreditno zaduženje. Godinu dana molim Savez nezavisnih socijaldemokrata da pomogne u Banja Luci da dobijemo tu saglasnost. Godinu dana 3 miliona maraka čekaju ljudi koji su stradali u poplavi. Evo, sada je ovdje sve jasno. Dragi moji privrednici, od 3 miliona neće biti ništa. Džaba naša dobra volja, džaba naši zahtjevi, džaba naši apeli, džaba naše molbe. To niko neće. To neće ići. Ja vas zadnji put molim, imamo sve jasno, imamo potpis premijerke, imamo čistu situaciju, da Bog da niko ne glasao za nas, za gradonačelnika gospodina Obrena Petrovića i Srpsku demokratsku stranku, ako mislite da ovim parama želimo da kupimo izbore. Mi smo dobili sredstva iz Fonda solidarnosti, a znamo kako se prikupljena sredstva u Fond solidarnosti. Prikupljena su od svih građana Republike Srpske izdvajanjem iz plata, odnosno ličnih dohodaka. S druge strane, ne vidim nikakvu vezu između kreditnog zaduženja i Fonda solidarnosti. Mi ne tražimo prvi put da se kreditno zadužimo. Već smo to tražili i nismo dobili odobrenje resornog ministarstva. Stoga to tražimo ponovo. I otkud vama pravo da unaprijed govorite
da će ovaj novac iz kredita biti nepravilno potrošen, odnosno da će biti potrošen za predizbornu kampanju. Tek ćemo vidjeti kad bude odobren na koji način će biti potrošen, a sigurno je da će biti dodijeljen privrednicima koji su pretrpjeli štetu u poplavi u 2014. godini. Radno je kad pare idu u jastuk i kad se ne dižu krediti. Država koja nije kreditom bila zadužena, to je bila u vrijeme Rumunija i pasti su travu. Kad se počne kreditom zaduživati, onda se osjeti prosperitet. Sve napredne zemlje svijeta su u kreditima. Zašto ne imaš grad Doboj? Jer u riziku gledajući uvijek je banka u riziku, a grad u prednosti. Imamo zaključak. U tom zaključku se nigdje ne spominju nikakvi rokovi i termini do kada se to kreditno zaduženje mora zatražiti i realizovati. Ne postoje nikakvi uslovi, nikakvi prethodni aranžmani, dogovori, saglasnosti, obećanja. Jednostavno se traži da grad Doboj uzme kreditna sredstva u iznosu od 3 miliona maraka i da ih podijeli onima kojima su najpotrebnija. Postoje ljudi koji su oštećeni, mnogo ljudi koje je oštećeno. Nisu svi, da tako kažem, obeštećeni u dovoljnoj mjeri. Ovo je jedan od koraka da se pomogne tim ljudima koji su dobili, izgubili mnogo, koji se sa mukom čupaju iz te teške situacije. Dajte da sklonimo politiku u stranu, da se saglasimo, da se dođe do ovih sredstava i da se pomogne ljudima. Pustite politiku, ne mora biti politika baš u svemu. Na dnevnom redu ove sjednice Dobojskog parlamenta našlo se ukupno 42 tačke. Sve su usvojene odlukom skupštinske većine. Sa 30. sjednice Skupštine grada Doboj izdvajamo usvajanje odluke o godišnjem obračunu budžeta za prošlu godinu, prema kome je ostvaren suficit u iznosu od skoro pola milijuna maraka. Usvojena je i odluka o finansiranju troškova školarine za studente u visokoškolskim ustanovama na području grada u školskoj 2016-2017. godini u iznosu od 300.000 maraka. Također je usvojen izvještaj o radu gradonačelnika i gradske uprave za prošlu godinu, kada su u pitanju kadrovska rješenja završioca dužnosti direktora turističke organizacije imenovan je Vladimir Marković, a razriješena je Mitra Đuričić, dok je na mjesto vršioca dužnosti direktora dječjeg obdaništa Majka Jugovića ponovo imenovana Slavica Živković. Gradonačelnik Doboja Obren Petrović posljednjih dana obilazi male porodične firme kako bi sa vlasnicima razgovarao o mogućnostima pomoći ovim kapacitetima kako bi se lakše razvijali i opstajali na tržištu. Svako novo radno mjesto u malim porodičnim firmama koje posluju na zdravim osnovama je izuzetno vrijedno i zato i treba podržati razvoj upravo ovakvih firmi, rekao je gradonačelnik Doboja Obren Petrović prilikom posjete preduzeću porodice Stačević koja se bavi proizvodnjom betonskih cijevi i drugih proizvoda od betona. Ovdje vidljivo ima 6 zaposlenih, porodica to je oko 10 i tako mala preduzeća i treba forsirati. Znači on radi sve od cijevi, od mnogih klupa, svega ostalog, ovo što ste vidjeli, i mislim da ga treba podržati. Ja kažem, male firmice koje samo porodicu zaposli pa četvoro ima, koji ne morate zaposliti, to je dobra stvar. A ovdje znači imate oko 10 ljudi i ima potrebe za još ljudi, pogotovo ljeti, tako da mi ćemo svaka skupština mi ćemo podržati u tom pravcu. Mi ćemo na sljedećoj skupštini donijeti odluku vezano za podršku za zapošljavanje, bit će kriterijumi donijeti u nacrtu, bit će usvojeni, i ćemo na javnu raspravu, tako da pokušamo određenu cifru, da li će to biti 3.000 do 5.000 sigurno, i razgovarat ćemo sa privrednicima, sa udruženjima da vidimo koji je to najbolji način, ali moramo učiniti sve da ljude postaknemo, da zapošljavaju, da ovako rade, da se uhvate u koštac sa problemima. Znači posla ima mogućnosti, a ne da se zapošljavaju samo u administraciji, i sigurno zato mi je cilj da obiđem, da mogu što bolju odluku da predložim skupštini da se usvoji vezano za kriterije i za dodjelu tih sredstava za nova zapošljavanja radnih mjesta. Znači vidjeli smo na usporedbi da se može malo preduzeće imati novo preduzeće šivanje dječje galanterije i ide to, znači i hoće još da se zaposli, hoće želi da se proširi. Imamo višta koji radi na tome da
ima proizvode koji izvozi u Evropi i tako dalje, širi u Aziji i mnogim zemljama, prema tome ima ljudi koji su spremni da idu u privatni posao, treba im podrška financijska i mi ćemo grad učiniti sve da damo ta financijska sredstva mnogo bolje i mnogo nam je lakše to nego da imamo na zavod za zapošljavanje veliki broj ljudi i u tom pravcu, znači kad se tiče privrede, podrška malim preduzetnicima, a također i poljoprivrednicima, i to nam je najbolji način i sigurno da ćemo tako imati najveći broj zaposlenih radnika. Prilike nekakvih 15 godina smo tu, zajedno ja i porodica. Radio sam znači u državnoj firmi i uporedo razvijao svoj privatni posao. Računao sam da morat će ići u tom pravcu da se prave radna mjesta, što je najbitnije. Znači, po meni onaj ko napravi radno mjesto sebi, svojoj porodici, još peše zaposli tuđi, računam da je zasigurno uspješna priča, priča koja mora trajati i nadam se da će trajati, evo, dosta dobro, stabilno stojimo. Gradu Doboju vlada Republike Srpske još uvijek nije odobrila kredit, čija bi namjena bila podrška privrednicima, a zbog procedura Gradska skupština ponovo će izglasati odluku o zaduženju. Stanovnici Dobojske mjesne zajednice Svjetlica godinama imaju problema sa vodosnabdjevanjem, ali ovih dana počinju radovi koji će u narednih 5 mjeseci riješiti ovaj problem. Ovim projektom, čija vrijednost iznosi oko 600.000 maraka, oko 200 domaćinstava iz naselja Svjetlića i dijela Gavrića, bit će spojeni na gradski vodovod, čime će im biti zagarantovana snabdjevenost kvalitetnom vodom. Ovo je jedan problem koji i prije rata i poslije rata stvarno veliki problem za ove ljude, veliki broj domaćinstava, nemaju vode. Na više načina smo mi pokušali da riješimo vodu, pokušali smo riješiti zajedno s Doboj istokom, pokušali smo da bušimo, nismo uspjeli. Ja mislim da je najbolje rješenje ovo da riješimo sa gradskom vodom i ako bude još kakva alternativa, mi ćemo nju prihvatiti. Prema tome, to je skup projekat koji je oko 600.000 maraka i zajedno znači s građanima, zajedno sa druženjima, mi u ponedjeljak počinjemo sa izvođenjem ovog radova. Ja očekujem da najteže vrijeme kad bude preko ljeta, da ljudi više neće morati voziti vodu iz vodovoda, nego da će imati ovdje, a mi ćemo onda lagano priključivati jednu po jednu kuću, tako da jesen da svi građani će moći da imaju vodu. Ovo su velika sredstva, mi očekujemo i pomoć određenih donatora i tako dalje, ali znači raspisan je tender i kreće se sa izvođenjem radova. Svako ko nam pomogne od ministarstava, od donatora, dobro nam došao, ali ovo je stvarno jedna potreba koja za ove građane koji su u gradu Doboju praktično već dugo vremena nemaju vodu u samom mjestu i zajednici. Tako da se ja nadam da će oni biti veseli od ponedjeljka kad vide da se radi punom parom i svakog mjeseca mi ćemo ovako sjediti, analizirati i vidjeti da imamo određene rezultate, a i sami građani će učiniti sve i učestovati sve što oni mogu pomoći, oni će pomagati da se što prije to završi. Ovaj vodovodni sistem Svjetlića je pumpno-gravitacionog tipa, znači sastaje se iz 4 osnovna objekta. Pumpna stanica, 2 rezervara sa pumpnim stanicama i jednim rezervarom bez pumpne stanice. Kapacitet tih rezervara je znači 3 puta 80 kubika. Cirka dužina glavni transportni distributni cjevovoda je oko 3 km. U ovom trenutku ne radi se o sekundarnom, znači samo glavni transportni i glavni distributivni cjevovod. Ja kao dugogodišnji aktivista, bivši predsjednik mjesne zajednice, sad predsjednik udruženja, imamo najbolje gradonačelnika u BiH, pa sam zbog toga sav srećan i do sad mi je najsrećniji trenutak u životu što smo došli do realizacije ovoga projekta, u stvari realizacije projekta, a tek nastaju radovi. Znači, ja sam zahvalan vama, televiziji i komplet ekipi koja je večeras danas snimala i gradonačelnik u našem obrem Petrović i naravno Mladenu Vuluć koji je bio velika žrtva za ovaj projekat kapitalni. Evo, koliko građana će imati direktnu korist od ovog godina? Pa jedno 220 kuća, s obzirom da sam 12 godina bio aktivan, sad znam da je toliko jer pokućemo jedan dio Panića, znači ovo je jedan multietnički projekat što je najbitnije jer uvijek zalažem se, pošto sam apolitičan, zalažem se uvijek za te projekte. Mještani ovog naselja morat će biti strpljivi još 4 do 5 mjeseci koliko je procijenjeno da će trajati radovi, ali kako kažu najvažnije je da oni budu izvedeni kvalitetno.
Aktiv mladih SDS-a iz sela Kladare kod Doboja odlučio je na prostoru svoje mjesne zajednice urediti autobuska stajališta kako bi mogle na pravi način služiti svojoj svrsi. Ovu akciju podržao je gradonačelnik Doboja Obren Petrović, koji je naglasio da će grad u skladu sa zakonom podržati sve kvalitetne projekte koji za cilj imaju korist za stanovnike mjesnih zajednica, kako u gradu, tako i na selu. Na zahtjev omladine koja želi da uredi ove prostor gdje staju autobuse stajališta, Starčević privatno je donirao ovu nastrešnicu, tako da mu se ja stvarno zahvaljujem u ime grada Doboja, a također i omladini se zahvaljujem Kladara koji su pokrenuli inicijativu, koji su radili dosta na tome da građani koji dolaze na autobus mogu normalno da ne kisnu i tako dalje. Vidim, ova aktivnost će se nastaviti dalje i na području mjesne zajednice Kladara, a također i na području mjesne zajednice Mali Prnjavor. I opet što često ističem, sve što se radi, sve što omladina i građani mjesnih zajednica pokreću, dobra su stvar, i sve u tom pravcu što se radi, to će podržati gradska uprava i kroz podršku i finansijsku i na svaki drugi način. Znači, mora se u mjesnoj zajednici pokrenuti aktivnosti koje su potrebni građanima da bi mi mogli to prepoznati i da mogli finansijski pomoći. Danas na inicijativu mladih Srpske demokratske stranke obezbijeđeno je autobusko stajalište u ovoj mjesnoj zajednici. Ovom prilikom bih da se zahvalim i gradonačelniku grada Doboja, gospodinu Obrenu Petroviću, što je došao da nas obiđe i da podršku za sve naredne aktivnosti i podrži omladinu za sve njihove aktivnosti koje rade u ovoj mjesnoj zajednici. Uspjeli smo da realizujemo naš plan i da odradimo što smo zacrtali sebi. Također zahvaljujem se Obrenu Petroviću koji je došao ovdje da podrži ovaj naš plan i ovu našu ideju. Mladi iz Kladara zahvalili su se i Ljubi Starčeviću koji je donirao stajalište, a slične akcije najavljene su i u drugim mjesnim zajednicama na Krnjinu. Javna kuhinja u Doboju, koju već 2 godine pomaže Forum solidarnosti Emaus, danas priprema oko 250 obroka dnevno za socijalno najugroženije dobojske porodice. Tih 250 obroka mnogima su jedini koje pojedu tokom dana, a poljoprivredni proizvođači sa područja Doboja i regije već drugi mjesec doniraju svoje proizvode kako bi se pomogao rad ove kuhinje, ali i da izraze zahvalnost za podršku koju je grad Doboj pružio njima nakon štete na plastenicima koju je prouzrokovao snijeg. U jednoj od posjeta poljoprivrednih proizvođača gradu Doboju, znači gradskoj upravi, odjeljenju za poljoprivredu, i na sastanku sa gradonačelnikoma i u zajedničkoj posjeti sa gradonačelnikom grada Doboja, gospodinom Obrenom Petrovićem, poljoprivredni proizvođači su, možemo reći, u znak zahvalnosti za podršku koju su u toku prošle godine i ove godine imali od strane gradske uprave, gradonačelnika, a sve vezano za povećanje proizvodnje u poljoprivredi. Nadalje, usvojene podsticaje za 2016. godinu u poljoprivredi. Nastavili su sa već ustaljenom tradicijom posjete narodnoj kuhinji i obezbeđenjem određenih poljoprivrednih proizvoda sa vlastitih, znači, proizvodnih parcela, da bi pomogli onima, kako oni kažu, kojima je u ovom trenutku vjerovatno teže, pa su tako naslonjeni da koriste usluge narodne kuhinje. Inače, u proteklom periodu, znači u saradnji sa Odjeljenjem za poljoprivredu, pomoć narodnoj kuhinji je donijela Udruženje poljoprivrednih proizvođača, prvenstveno proizvođača koji imaju plasteničku proizvodnju u zatvorenom prostoru. Nadalje, poljoprivredno gazdinstvo Starčević. Odmah nakon toga ovoj jednoj humanitarnoj akciji su se pridružile i privredni subjekti koji rade u oblasti poljoprivrede, kao što su firme PH Impex, koji je, znači, iz vlastite proizvodnje mrkve i voća obezbedio, nadalje Agromix Doboj, a danas su svoje učešće uzeli i prerađivački, odnosno mesna industrija ZP Komerc iz Vršana, koja ima izuzetno dobru saradnju sa gradom Dobojem. Nadalje, tu je i Mlin Zlatni Klas iz Kladara, ponovo poljoprivredno gazdinstvo
Starčević i od proizvođača, znači jedinog na našem području koji je izuzetno veliki, proizvođača gljiva, šampinjona, poljoprivrednog gazdinstva Tanasić iz Podnovlja. Nadamo se da će u narednom periodu, a takva su saznanja od poljoprivrednih proizvođača, ovakvim akcijama pridružiti se sve veći broj poljoprivrednih proizvođača i upravo od njih je potekla inicijativa da se vrlo brzo održi sastanak sa Odjeljenjem za poljoprivredu, Centrom za socijalni rad i zajedno sa gradonačelnikom, da bi u jednom planskom, znači u toku ove godine, saznali plan rada narodne kuhinje, da bi mogli kontinuirano da pripomognu u trenutku kada već sada kreće i pristiže određeni poljoprivredni proizvodi, znači prvenstveno na vlastitim gazdinstvima. Sigurno je da ove poljoprivredne proizvođače prate i kapaciteti, evo vidite, koji rade i otkup i preradu poljoprivrednih proizvoda i mislimo da ovakva jedna akcija pokazuje da upravo ljudi koji rade vjerovatno najteži posao, možda i najvažniji posao, a sigurno jedan od najhumanijih poslova, a to je proizvodnja hrane, da tim pokazuju koliko su u svemu na kraju i humani i pomažu one kojima je to u ovom trenutku neophodno. Prije svega, evo, mi se i dalje odazivamo ovoj akciji humanitarnoj, znači pomoći javnoj kuhinji. Prije svega želimo da vratimo uslugu gradu Doboju i gradonačelniku, zato što su, evo, usvojen je i novi pravilnik o podsticajima za 2016. godinu. I ovo je jedan od načina da mi vratimo tu pomoć ovom gradu. Ovaj humani gest je ujedno i pozivnica svima koji su u mogućnosti da hranom podrži rad javne kuhinje, koja je, nažalost, mnogima još uvijek potrebna. Koalicija od 16 organizacija osoba sa invaliditetom regije Doboj započela je kampanju Ponosni na sebe sa ciljem da ukažu da su osobe sa invaliditetom jednako sposobne za velika djela, te da ih invaliditet ne sprečava da učestvuju u društvenim segmentima. U sklopu kampanje sprovodit će aktivnosti usmjerene na izmjene i dopune postojećeg pravilnika i odluke o pravu na medicinska sredstva u Srpskoj i Zeničko-Dobojskom kantonu. Organizacije koje okupljaju osobe sa invaliditetom smatraju da je stanje u oblasti ortopedskih pomagala neodrživo. Ortopedska i druga pomagala osnovni su preduslov za izjednačavanje mogućnosti osoba sa invaliditetom da ravnopravno učestvuju u svim segmentima društva. Stoga će tokom kampanje zagovarati kod nadležnih institucija donošenje novog ili dopune izmjene postojećeg pravilnika ili uredbe koja regulišu prava na ortopedska i druga pomagala, a sve sa ciljem poboljšanja kvaliteta života lica sa invaliditetom. Pravilnik se mora promijeniti. Evo već je, izvinjavam se, već je ovaj radni materijal urađen i vidi se već da nije povoljan za osobe sa invaliditetom. Znači, treba promijeniti kad su u pitanju dodjela ortopedskih pomagala, treba kvalitet pomagala, treba što se tiče rokova. Rokovi, znači, koji su jako bitni, ako je pogotovo nekvalitetno ortopedsko pomagalo, dat mu veći rok nego što bi trebalo, osoba ostaje bez osnovnog pomagala za normalan život. To je nešto što je najvažnije i treba da se naravno uskladi sa UN konvencijom i standardima međunarodnim. I to nama i jeste cilj. Kvalitet, dužina trajanja pomagala, ali i visina novčane participacije za dobijanje pomagala koja koriste lica sa invaliditetom, bilo da su sa paraplegijom, distrofijom, lica sa amputacijom, lica oštećenog vida, sluha i govora i druga lica sa invaliditetom, nisu zadovoljavajući, te svakodnevno dovode do ugrožavanja njihovih prava i utiču na pogoršanje njihovog zdravstvenog stanja, smatraju u ovoj koaliciji i dodaju da ortopedska pomagala sva lica sa invaliditetom treba da dobijaju besplatno. Kad je riječ u Republici Srpskoj pravilnik o pravima na medicinska sredstva koji znači obuhvatio sva ortopedska pomagala, mi imamo kao, kad je riječ o ratnim vojnim invalidima, oni ne plaćaju participaciju, dok civilne žrtve rata i mirnodopske
lica sa invaliditetom, oni su obuhvaćeni i plaćaju od 10 do 15% učešća kako bi dobili to ortopedijsko pomagalo. Vi znate da živimo loše materijalno stanje danas u društvu, tako da pojedina lica sa invaliditetom nisu mogućnosti da sebi obezbijede tu, da platite participaciju, a kada je riječ o mlađim licima sa invaliditetom, mi imamo ovdje u gradu Doboju lica koji koriste ortopedijska pomagala, koji sportisti i koji ima da bi dobili kvalitetni ortopedijsko pomagalo, to su iznosi veliki da moraju da plate. Najveći problem je, imamo osobe sa invaliditetom imaju što su diskriminisane po osnovu uzroka nastanka invalidnosti. To je osnovni i glavni problem zašto smo krenuli u kampanju. A da ne govorim i participacija zavoda, tražimo da osobe sa invaliditetom ortopedska pomagala dobijaju besplatno. Znači da nema učešća osobe sa invaliditetom. Znači mala je participacija zavoda. Još jedan veći razlog zašto smo se odlučili na ZDO kantonu da to promijenimo jeste što je u prošle godine u aprilu mjesecu upravni odbor zavoda sa dosadašnje participacije na invalidska kolica 800 maraka smanjio na 530 maraka. Antidekubitalni jastuk, govorim samo dva primjera ću reći, sa 500 maraka smanjio na 260 činimicu maraka. Znači, ali mi ćemo, kao što je rekao kolega Zoran, analizirati postojeće odluke, uredbe i pravilnike i daćemo svoje prijedloge. Zahvaljujući organizaciji MyRight koja implementira program jačanja kapaciteta osoba sa invaliditetom i njihovih organizacija okupljenih u 5 koalicija, kampanja Ponosni na sebe će se u ovoj godini pored Doboja sprovoditi još u 4 regije u Bosni i Hercegovini. Jednake mogućnosti. Povodom jubileja, decenije od osnivanja zavičajnog kluba Izvor u Dobojskom centru za kulturu i obrazovanje organizovana je svečana akademija. Ovo udruženje okuplja stanovništvo sa područja Sarajevsko-Zeničke regije. Prošlo je već 20 godina od kada su Srbi sa područja Sarajevsko-Zeničke regije napustili svoja ognjišta zbog ratnih dejstava. Mnogi od njih doselili su se u grad Doboj. Prije deceniju u ovom gradu osnovali su zavičajni klub pod nazivom Izvor. Povodom desetogodišnjice djelovanja u udruženju organizovali su akademiju na kojoj je prikazan dokumentarni film Mila majko, voli nas jednako. Gdje će se vidjeti tragedije našeg iseljenja 1996. godine u teškim zimskim uslovima kad su ljudi preko vrleti planina pod mećavama i snijegu iznosili sve što su mogli, pa čak i svoje mrtve. Mislim, to je baš teško i prepričati. Pa ne treba zaboraviti da se područja Zeničke regije u ovom zadnjem otadžbinskom ratu preko 2300 građana je, što vojnika i civila, položilo svoje živote za ovu otadžbinu, a nigde niko ih ne spominje. Mislim, to je strašno žalosno. Kad bi pretočili u broj stanovnika koji je tamo stanovao, vidjeli bi da je to među najtragičnijim narodima koji su stradali u ovom ratu, ni dužni, ni krivi, ni dužni. Stanovnici sa područja Sarajevsko-Zeničke regije koji su svoj novi dom našli u Doboju kažu da su u njemu dobro prihvaćeni. Što kaže, se borimo da opstanemo. Mi smo zadovoljni sa Dobojem, sa gradom Dobojem koji nam je širno otvorio vrata. U posljednje vrijeme imamo dobru saradnju i sa organima opštine, a posebno sa načelnikom opštine koji nam zaista izlazi u susret. Iako su napustili svoj rodni kraj, nisu zaboravili svoju kulturu. Čuvaju svoje običaje i tradiciju. Posebne običaje imaju za krsnu slavu. Da bi svima dočarao kako oni proslavljaju krsnu slavu, Dragiša Bodiroga je napisao knjigu Krsna slava miri zavičaja, a njih 20-ak kroz scenski prikaz pokazali su njihove slavske običaje. To su običaji koji su provodili na području, znači Sarajevsko-Romanijske regije. Specifičnost je u pogledu šaranja krsnog kljeba. Kod nas je na neki način šaranje krsnog kljeba preraslo u jednu umjetnost. Večeras je jedna domaćica pripremila taj krsni kljeb koji je nekada izgledao i kako mi sprovodimo sada.
postoji još dosta specifičnosti sa našeg kraja. Jedna od specifičnosti je metansanje hljeba, to je kada djeca Bogom blagosiljaju hljeb prije lomljenja samog hljeba i uvijek se kod nas peru ruke prije nego što se započne sa obrijedom samog lomljenja hljeba. Podršku imaju i od gradske uprave. Gradonačelnik Doboja je rekao da su građani porijeklom iz Sarajeva i Zenice svojom kulturom i radom doprinijeli razvoju grada, te da će ih lokalna zajednica pomagati i u narednom periodu. Dosta su doprinijeli gradu Doboju, normalno i sa svojom kulturom, a i sa aktivnostima koje oni rade. Oni su uključili sve ove aktivnosti grada Doboja, tako da zajedno sa građanima grada Doboja grade grad Doboj još ljepši, ali sigurno da žele da kroz kulturu često se posjeti na one krajeve gdje su oni bili, tako da smo mi uvijek podržavamo to i sad kad su išli u Bijeljnu smo podržavali, kad organizuju godišnje manifestacije, kulturna zbivanja, kad budu išli u Sarajevo gore u posjetu, grobljima i sve ostalo, znači pokušavamo finansijski da ih sve podrže, da ipak se sjete onih svojih krajeva, da odvedu svoju djecu i tako dalje, a normalno postičemo i da zajedno s nama grad je još ljepši grad Doboj i sigurno uz njihovu pomoć da ćemo to i postići. Pretpostavlja se da na području Doboja ima oko 500 domaćinstava sa oko 1.500 stanovnika koji potiču sa prostora Sarajevsko-Zeničke regije. Godišnje se okupljaju po nekoliko puta kako bi se uz priču, pjesmu i običaje prisjetili svoje rodne grude. U Jevrejskom kulturnom centru u Doboju predstavljena je izložba Nestali u holokaustu Zemun. Izložba govori o stradanju Jevreja u Zemunu u Drugom svjetskom ratu. Na 24 panoa predstavljen je život jevrejske zajednice od njihovog prvog naseljavanja u Zemun 1739. godine do tragičnih događaja 1942. godine, kada su zemunski Jevreji odvedeni u logor Jasenovac, a žene i djeca u Staru Gradišku. Autor izložbe Nenad Fogel iz Zemuna rekao je da je izložba nastavak knjige njegovog oca Danila Fogela o istorijatu jevrejske zajednice. Ova izložba je rezultat u stvari nastava knjige koju je napisao moj otac Danilo Fogel 2002. godine, objavljena ta knjiga o istorijatu jevrejske zajednice. Kad smo radili taj projekat, uspeli smo da skupimo izuzetan veliki broj fotografija i samog istorijata naše zajednice, a posebno fotografija koje su napravljene uoči odvođenja u logor Jasenovac i Staru Gradišku. Ta knjiga je bila u stvari pokretačka snaga da mi pre 2-3 godine ponovo pokušamo da nađemo nove fotografije i pronašli smo još jedno 50-ak novih fotografija koje smo uklopili u ovu izložbu koja, ja mislim, oslikava na pravi način sva zlodela koje je počinila nezavisna država Hrvatska tokom Drugog svjetskog rata. U Dobojskoj jevrijskoj opštini kažu da je riječ o gostujućoj postavci izloženoj u vrijeme kada se ponovo pojavljuju snage u okruženju Evropi koje nastoje relativizovati logor smrti Jasenovac i stradanje Jevreja. Ovu izložbu prije svega posvećujemo učenicima, srednjoškolcima da upravo nauče i da saznaju da one istinite priče, one životne priče koje se završavaju u Drugom svjetskom ratu. To je naš pokušaj i naše nastojanje kao jedna mala zajednica da se, pružamo i svoje napore koje je vlada Srbije i Republike Srpske kao jedan uvod u zvaničnu ceremoniju koja će se održati u Donjoj Gradini, gdje je uglavnom stradali jevrejski, srpski i romski narod. Ovo je također i prva izložba u našem prostoru, jer smo sada uveli i obezbijedili ovdje i galerijski prostor i već u narednom periodu ćemo i organizovati izložbu i književno veče o Jevrejima Bosne i Hercegovine stradali upravo u Jasenovcu i Donjoj Gradini, Gradišci i tim najmonstruoznijim mjestima koje čovječanstvo pamti. Otvaranju ove izložbene postavke prisustvovao je i episkop Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom kao i gradonačelnik Doboja. Izložba Nestali u holokaustu Zemun u Jevrejskom kulturnom centru u Doboju bit će otvorena sve do 21. aprila.
Centar za kulturu i obrazovanje u Doboju pokrenuo je humanitarnu akciju pod nazivom Knjiga za Prebilovce. Ovom akcijom Dobojski hram kulture želi da pomogne osnivanju biblioteke Svet Stan Arnaut u sklopu duhovnog centra Sveti Kralj Milutin u Prebilovcima kod Čapljine. Prebilovci su naseljeno mjesto u opštini Čapljina koje pripada Federaciji Bosne i Hercegovine. U Drugom svjetskom ratu selo je izraslo u simbol stradanja srpskog naroda u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Od 1000 stanovnika rat je preživjelo samo 172 mještana. U građanskom ratu u Bosni i Hercegovini 92. godine stanovništvo iz Prebilovaca je protjerano, selo zapaljeno, a miniran je hram posvećen saboru srpskih svetitelja i prebilovačkih velikomučenika u čijoj su kripti bili sahranjeni posmrtni ostaci žrtava iz Drugog svjetskog rata. Centar za kulturu Doboj je pokrenuo ovu akciju da se ne zaboravi veliko i nezapamćeno stradanje Srba u Prebilovcima. Mi se zaista trudimo da pokrijemo veoma širok spektar tih događanja, pogotovo mi koji se malo bavimo i istorijom, vi ste svjedoci koliko smo protekle godine, konkretno ja u okviru ovog odbora, čiji sam bio inicijator Dobojskog logora, tragajući za ti određeni događaje, ste naše takare, slavne i tragične prošlosti. Naši taj dio i onda smo vidjeli da se dole u okviru tog, ja mislim da li Sveti Kralj Milutin centra ovoga, koji postoji u Prebilovcima i osniva ta biblioteka. A mi smo svi svjedoci da imamo od svojih kuća, stanova do svojih ustanova dosta knjiga koje nam bukvalno smijete, ne znamo šta ćemo s njima, kupe nam prašu. Mislimo da to prvo imamo, da bismo osim tog cilja koji je možda primaran, da u ovom primaran samo u ovom trenutku, da mi pomognemo svima te biblioteke, ali nam je isto tako možda još značajnije da se dosta mlade generacije upoznaju o tim događanjima, da se to prvo otrgne od zaborava, a ono što nam je praktično glavni cilj, da se to više nikada ne ponovi na ovim prostorima. Tokom akcije koja će trajati mjesec dana prikupljat će se razne vrste knjiga za biblioteku Sveta Stana Arnaut u Prebilovcima koja je bila učiteljica u ovom mjestu i koja je zajedno sa 120 učenika svirepo ubijena tokom Drugog svjetskog rata. U tom periodu od danas, znači od danas 15. do 15. maja, akcija će trajati mjesec dana. U okviru Centra za kulturu dole u učionici će se prikupljati sve knjige koje neko ima, znači iz svog fonda, znači od raznih lektira, beletristike, enciklopedije, znači sve sem nekih školskih udžbenika i nekakve tehničke literature, to ne bismo. Knjige će se primati u centru u periodu od 8 do 15 časova. Nakon 15. maja, kada akcija bude završena, sve prikupljene knjige bit će odvezene u Prebilovce. Priča o ljubavi prema životinjama ima mnogo, ali ova koja dolazi iz Doboja po mnogo čemu je neuobičajena, naročito za vrijeme u koje živimo. Belma Hadži Kadunić iz dobojskog naselja Makljenovac na prvi pogled sasvim je obična 21-godišnja djevojka, ali samo na prvi pogled. Njena ljubav prema konjima odredila je njen izbor srednje škole, a ona se nada da će odrediti i njen život. Završila je srednju veterinarsku školu, a od djeda i bake je kao nagradu za odličan uspjeh dobila ždrijebe koje je sama othranila, a stidljivo nam je ispričala šta znači dobra briga o konju. Prvo podrazumijeva dobru ishranu, što znači sjeno, zub, ječam, žito, onda isto tako i treninzi trebaju, jer kad je malo, ono faktički ne zna ništa. I onda ga moraš sve naučiti, ja sam tu nju sve učila i sad imam jednog normalnog konja. Od malena je voljela da hrani koze i jariće koji su držali djed i baka, a njena kobila koja je sada stara oko 3 godine postala je prava maza, jer Belma svo svoje vrijeme posvećuje njoj i ždrijebetu koje je nabavila kako bi se također brinula o njemu. Belmina porodica je od početka podržava u ovoj brizi i ponosni su na njenu ljubav prema životinjama. Kad je krenula u veterinarsku, rekli smo ako završiš, ima volju ždrijebe da se uzme. Ako završiš odličnim, uzet ćemo ti. Stvarno, ona odlična i pohvalu je dobila, završila. Ja odem tamo od Banja Luke čak mi dovuče, uzmemo to ždrijebe, mlada je bilo dosta. Ona je njega naučila i da legne i sve, i da poljubi. Belma je nakon završene srednje škole odradila i pripravnički staž, ali zaposlenja nema jer su joj, kako kaže, rekli da bi samo sa fakultetom mogla dobiti posao, a za studije veterine sada nema ni financijske mogućnosti. Moja želja je da studiram veterinu i nadam se da ću tome uspjeti u daljem budućnosti. Ako, naravno, ako budem imala ikakve mogućnosti, to mi je prvo u planu.
Priča o Belmi i njenim konjima priča je o mnogo ljubavi i posvećenosti kakva se u današnje vrijeme sve rjeđe sreće. U Umjetničkoj galeriji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje otvorena je izložba Mali format Udruženja likovnih umjetnika Bosne i Hercegovine. Ova izložba bit će otvorena do 25. aprila. Među 70-ak radova iz Sarajevske galerije Roman Petrović našli su se minijaturni pejzaži, mrtve prirode, portreti, apstrakcije, ideje i koncepti izraženi različitim likovnim medijima, od slike, grafike, kolaža, skulpture do videa i instalacije kombinacija likovnih medija i materijala. Iz Udruženja likovnih umjetnika Bosne i Hercegovine su rekli da ovu izložbu zbog radova u formi malog formata karakteriše mobilnost. Mali format dođe kao izložba koju je udruženje organizovalo za sebe i svoje članove kao priliku da u svojoj galeriji bez potrebe za nekakvim posebnim traženjem sponzora i ostalog damo priliku jednostavno članovima udruženja da napravi izložbu u kojoj ćemo na neki način dati sebi priliku da se družimo, da u malom formatu, u malom prostoru jedni drugima pokažemo u kojim smjerovima može ići savremena umjetnost i mogu ići naši eksperimenti. Ono što je najvažnije, što je najljepše sa ovom izložbom malog formata jeste ta što ona je tako mobilna i pokazala se funkcionalna upravo zbog toga što omogućava da ono što se dešava u Sarajevu jednostavno bude prilika koju ćemo proslijediti i u druge sredine i proširiti jednostavno glas o mladim umjetnicima, ali i o tome da i ovi naši zreli umjetnici i dan danas stvaraju umjetnička djela, a da na neki način potaknemo i umjetnike iz drugih sredina da ostvari komunikaciju sa Udruženjem likovnih umjetnika i na taj način promovišemo onu našu bosansko-hercegovačku umjetnost. Što je interesantno za ovu izložbu sa mnog aspekta, da je laka za transport i to je ono što umjetnici tu svoju viziju umjetničku sa velikog platna prenesu na malo platno 30x30, otprilike bude 70 do znalo je biti po 100 izlagača, selektivnog je karaktera i tradicionalno se odvija svake godine, prvo u galeriji Roman Petrović u Sarajevu, a onda je šaljemo diljem Bosne i Hercegovine, tako će biti i ovdje će biti tradicionalno od sada. Akademski vajar iz Doboja Drago Kandanović rekao je da je riječ o jednoj od najkvalitetnijih izložbenih postavki koju u Dobojskoj galeriji u posljednjih godinu dana publika može da vidi. Što je značajno? Da ovdje umjetnici eksperimentišu, slikaju, rade grafiku i skulpturu. Ova izložba ima zadatak da uputi građane kako se gradi slika, kako se pravi u kombinovanim tehnikama i kako nastaje skulptura u različitim tehnologijama. Evo vidite ovdje ima u kamenu, zatim u bronzi, pa u drvetu, u papir mašu i tako dalje. Neobično je to što ovdje skulptura bojena, znači i to je ovo, prate naši umjetnici savremene tokove i trendove u Europi. Izložbu Mali format Udruženja likovnih umjetnika Bosne i Hercegovine i dobojska publika moći će da pogleda u Umjetničkoj galeriji Centra za kulturu u Doboju sve do 25. aprila do kada je ona otvorena. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika Doboja. Ostanite i dalje uz program televizije K3, a mi se vidimo već narednog petka u istom terminu. Do tada, srdačan pozdrav!